da li znate da je najveća Božja tajna otkrivena pre skoro 2000 godina, a Sotona je kroz ljudski sistem, kroz ljudsku religiju uspeo da sakrije tu najveću Božju tajnu koja je otkrivena. Najveća Božja tajna se tiče spasenja ljudskih duša, a tajna je bila da će se svi ljudi i svih doba spašavati kroz Isusa Hrista, odnosno kroz žrtvu Isusa Hrista na krstu. Samo će im Bog u skladu sa informacijama na koje su trebali da odgovore, zavisnosti od doba u kojem su živjeli, i na osnovu njihovog odgovora na te informacije Bog će im to prihvatiti za pravdu, odnosno prihvatit će im žrtvu Isusa Hrista za grehe. Sve zavisi od doba u kojem su živjeli. Na primjer, Noje je morao da veruje Bogu i da sagradi barku. Bog će mu to uračunati u spasenje, ali će biti spašen Hristovom žrtvom na krstu. Koliko god Noje bio pravedan i poslušan, opet je grešan i Bog koji je pravedan ne može da ga pusti u raj, jer u suprotnom onda nije pravedan. Zato je spasenje kroz Hristovu žrtvu za sve grehe koje smo počinili. Jedino tako može Bog da bude milostiv i da ostane pravedan. Recimo drugi biblijski primjeri, Avram je morao da veruje Bogu, morao je da veruje u obećanje koje mu je dao. Izraelac po zakonom je morao da drži zakon i da veruje Bogu. Izraelci u doba Isusovog poslanja na zemlju su morali da veruju da je on obećani Mesija. Svi oni će biti spašeni kroz žrtvu Isusa Hrista za grehe. Iako oni nisu znali za to se dogodilo tek u budućnosti. Bog će im uračunati to spasenje na osnovu informacija koje su imali u datom dobu. A kako se danas čovjek spašava? Koje su to informacije na koje je potrebno da odgovorimo? Potrebno je da poverujemo u informacije koje nam je Bog dao preko apostola Pavla. Bog je otkrio svoju najveću tajnu apostolu Pavlu, a to je da će se ljudi spasiti samo kroz Isusa Hrista i njegovu žrtvu. Mi sad živimo u ovom tajanstvenom dobu milosti u kojem se ljudi spašavaju samo na osnovu vere u Hrista, po milosti, ne na osnovu dela. Držanje zakona, moralan život, bilo koje dobro ili loše delo, ništa to ne pomaže kada je spasenje u pitanju. Kako se spašavamo? Efescima 2:8-9, jer ste milošću spaseni kroz veru i to nije od vas, dar je Božiji, ne od dela, da se niko ne pohvali. Šta je potrebno da verujemo? Rimljanima 1:16, jer se ne stidim evanđelja Hristova, jer je sila Božja na spasenje svakome koji veruje. A šta je Hristovo evanđelje? Ništa drugo nego smrt Isusa Hrista za naše grehe i vaskrsenje. 1. Korinćanima 15:1-4. Ali vam napominjem, braćo, evanđelje po kojemu ste spašeni, jer vam najpre predadoh šta i primih, da Hristos umre za grehe naše po pismu i da bi ukopan i da vaskrse treći dan po pismu. U nastavku ću pročitati stihove u kojima apostol Pavle govori kako je on, baš on, otkrio najveće Božje tajne, kako je on odabran od Boga da otkrije ovu puninu, ove najznačajnije informacije koje se tiče spasenje duša. Nažalost, Sotona kroz određeni sistem, kroz određene ljudske religije je uspeo potpuno da sakrije ove informacije od vas. Svi govore o apostolu Pavlu kao najobičnijem misionaru, kako je on samo širio hrišćanstvo. Laž. Apostol Pavle je otkrio najveću Božju tajnu od postojanja sveta. Rimljanima 16:25-26, a onome koji vas može utvrditi po evanđelju mom i propovedanju Isusa Hrista po otkrivenju tajne koja je bila sakrivena od postojanja sveta, a sad se javila i obznanila kroz pisma proročka po zapovesti večnog Boga za poslušanje vere među svim neznabošcima.
Pazite, Bog je dopustio da apostol Pavle prisvoji za sebe Hristovo evanđelje. Pazite kako on kaže, moje evanđelje. I to samo ne bili ste utvrdili razliku između evanđelja carstva iz 4 evanđelja i Hristova evanđelja koje je otkrio apostol Pavle. I mi danas propovedamo Isusa Hrista po otkrivenju tajne koja je bila sakrivena od postanja sveta, a upravo tu tajnu je otkrio Bog apostolu Pavlu, a on preneo nama. Efescima 3 od 1 do 9, toga sam radi ja, Pavle, služan Isusa Hrista za vas neznabošce, budući da čuste službu milosti Božije, odnosno da čuste dispenzaciju milosti Božije koja je meni dana među vama, da se meni po otkrivenju kaza tajna, kao što gore napisah ukratko, odakle možete čitajući poznati moj razum u tajni Hristovoj, koje se u drugim naraštajima ne kaza sinovima čovečijim, nego se sad otkri svetim njegovim apostolima i prorocima, duhom svetim, da neznabošci kroz evanđelje postanu sunaslednici i sutelesnici i zajedničari u obećanju njegovom u Hristu Isusu, kome postadoh sluga po daru milosti Božije koja mi je dana po činjenju sile njegove. Meni najmanjem od svih svetih dade se ova milost da objavim među neznabošcima neiskazano bogatstvo Hristovo i da otkrijem svima šta je služba tajne od postanja sveta sakrivene u Bogu koji je sazdao sve kroz Isusa Hrista. U stihu 2 imamo službu milosti Božije, odnosno dispenzaciju milosti Božije. To je ovo današnje doba milosti u kojemu živimo i te informacije su date apostolu Pavlu. Vidite kako govori meni dana. Stih 3, da se meni po otkrivenju kaza tajna. Apostol Pavle ovdje jasno govori da je tajna otkrivena njemu. Stih 5 govori da su ove informacije vezano za Hristovo evanđelje, za ovu doba milosti, da prethodni naraštaji pre njega od postanja sveta nisu imali pojma za ovo doba. Ono nije bilo prorečeno i bilo je odlično sakriveno. I u stihu 9 imamo da apostol Pavle je otkrio svima ovu službu tajne od postanja sveta koju je Bog sakrio od svih, a prvom čoveku kome je to otkrio je bio apostol Pavle. Neko će mi reći kako je 12 apostola znalo to. Ajde, nađite mi u Bibliji pre dela 9, pre nego što se pojavio apostol Pavle, gde se to propovedalo o Hristovoj žrtvi za spasenje, da je spasenje isključivo po milosti kroz veru u Hristovo evanđelje. Pročitajte dela 10 šta apostol Petar govori neznabošcu, nigde ne pominje Hristovu žrtvu za grehe, nigde ne pominje spasenje isključivo po veri. Hristovi apostoli su prvi put čuli za ovu tajnu u delima 15 i za nju su čuli upravo od apostola Pavla, a ono što se desilo u 10 Petru kad je išao neznabošcu, to je bilo samo da bi u budućnosti Petar mogu da prihvati apostola Pavla i njegovo evanđelje, odnosno Hristovo evanđelje. O događaju iz dela 15 možete još detaljnije da pročitate u Galatima 2. Idemo na još stihova gdje Pavle opisuje da je njemu data tajna, to otkrivenje, Kološanima 1 od 24 do 25. Sad se radujem u svom stradanju za vas i dovršujem nedostatak nevolja Hristovih na telu svom za telo njegovo koje je crkva, koju ja postadoh sluga po naredbi Božijoj, odnosno po dispenzaciji Božijoj koja mi je dana među vama, da ispunim reč Božiju, tajnu koja je bila sakrivena od postanja sveta i naraštaja, a sad se javi svetima njegovim. Fokus na stihu 25, opet apostol Pavle kaže da mu je data naredba Božja ili služba Božja, odnosno po King James Bibliji imamo dispenzacija Božja koja je data apostolu Pavlu, a to je upravo ovo doba milosti u kojemu se spašavamo samo po milosti kroz veru. A drugi deo 25. stiha koje mi je dana među vama da ispunim reč Božiju. Pazite, reč Božja to je Biblija. Apostol Pavle je ispunio Bibliju otkrivenom najvećom Božjom tajnom, a to je spasenje i Hristova žrtva. U 26. stihu imamo da je ova tajna bila sakrivena od postanja sveta i svih naraštaja, a upravo se javila kroz apostola Pavla.
1. Korinćanima 2, 7 i 8, nego govorimo premudrost Božiju u tajnosti sakrivenu, koju odredi Bog pre sveta za slavu našu, koje nijedan od knezova veka ovog ne pozna, jer da su je poznali, ne bi Gospoda slave razapeli. Da je Sotona znao da će se ljudi masovno spašavati verom u Hristovu žrtvu na krstu, nikada ne bi kroz ljude, kroz vladare ovoga sveta razapeo i ubio Isusa Hrista na krstu. Iako je Sotona bio ovde prevaren, odnosno nasamaren, nije odustao. Njegov sad cilj je da sakrije Hristovo evanđelje, odnosno da sakrije ovu najveću Božju tajnu koja je otkrivena apostolu Pavlu. 2. Korinćanima 4, 3 i 4, ako li je pak pokriveno evanđelje naše, u onima je pokriveno koji ginu, u kojima Bog sveta ovog, odnosno Sotona, oslepi razume nevernika da im ne zasvetli videlo evanđelja slave Hristove, koji je obličje Boga koji se ne vidi. Hvala ti Bože na ovoj ovako velikoj milosti koji si nam pokazao, na ljubavi koji si imao za nas. Hvala te što smo spašeni ne po našim delima, jer se našim delima ne možemo spasti. Hvala ti Bože na Isusu Hristu koji je umro za nas na krstu. Hvala ti Bože što si nam dao razuma da razumemo ovu tajnu, da ne budemo slepi u očima, u srcima našima, već da razumemo i da poznamo šta je najveća Božja tajna od postajanja sveta. Hvala Bože na svemu. Želim vam milost i mir u ime Isusa Hrista. Amin.